Gradsko kulturno-umetničko društvo Laza Nančić iz Vršca i ove godine svoje sugrađane, ljubitelje folklora, narodne igre i tradicije, obradovalo tradicionalnim godišnjim koncertom u Narodnom pozorištu Sterija, koji su otvorili premijernim zajedničkim izvođenjem jedne muzičke numere. Tokom koncerta nastupile su sve grupe ovog folklornog društva, od najmlađe do izvođačkog ansambla, kao i izvorna pevačka grupa i narodni orkestar. Predstavili su se i rekreativci, a više od 600 posetilaca koncerta uživalo je u igrama Skopske, Crne Gore, Jasenice, Niša, Gnjilana, Negotina, Banata, Vojvodine. Gradsko kulturno-umetničko društvo Laza Nančić počelo je sa radom 1919. godine. Od tada je nekoliko puta menjalo naziv, ali i aktivnosti. Ime Laza Nančić nosi od 2000. godine, a u njemu danas radi oko 350 članova. Umetnički rukovodilac društva i rukovodilac izvođačkog ansambla je Vladimir Bošković, rukovodilac dečijeg ansambla Aleksandar Maksimović, rukovodilac školice folklora Predrag Munižaba, rukovodilac pevačke grupe Biljana Petričević, a rukovodilac orkestra Miljan Dubovac. Društvo se može pohvaliti brojnim nastupima i priznanjima na smotrama i manifestacijama u našoj zemlji i u inostranstvu. Ovaj godišnji koncert odlična je uvertira u godinu njihovog velikog jubileja, čitavog veka postojanja i rada, koji će obeležiti tokom 2019. sa više nastupa, izložbi i raznih drugih dešavanja.